sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U jeku epidemije novog virusa, mnogi ljudi koji su u izolaciji pokušavaju da na sve načine prekrate vreme provedeno u svojim domovima. Tako su mnogi mahom na mrežama. Google je i dalje najpopularniji izvor za odgovore na sva pitanja. A Srbi najviše pretražuju ime poznate srpske doktorke Darije Tisić Tepavčević. Ona je privukla pažnju mnogih svojim gostovanjima na konferencijama i u emisijama. Darija Tisić Tepavčević je zamenica direktora Instituta Batut. Ona je po struci epidemiolog. Rođena je 1975. godine u Sarajevu. Kako se navodi u zvaničnoj biografiji, Medicinski fakultet u Beogradu završila je 2001. godine. Na istom fakultetu je magistrirala 2006. iz oblasti epidemiologije, a doktorirala je na temu prediktivna vrednost kvaliteta života u proceni ishoda bolesti kod bolesnika sa multiplom sklerozom. U februaru 2002. godine izabrana je u zvanje asistenta pripravnika za predmet epidemiologija na Medicinskom fakultetu. U zvanje asistenta izabrana je u maju 2007. godine, a u isto zvanje ponovo u junu 2010. godine. Krajem te godine predložena je za izbor u zvanje docenta. Trenutno je vanredna profesorka na Medicinskom fakultetu u Beogradu.